Nakon dva mjeseca gradnje, od danas građani Banovaca imaju na raspolaganju još jedan savremeni maloprodajni objekat visoke A klase, supermarket Disa. Mislim da je sređeno dosta dobro i cijene solidne. Jutro smo došli tu, odmah stanujemo blizu i onda baš nam je drago da je ovdje otvoren. Lepo je. Jeste gledali malo cene? Pa cene tu i tam. Tu su slične, Mediju su slične, Maxiju i tako, tu je. I gdje će izbor pasti kod vas? To ne znam, to moram da dolazim malo češće pa da vidim. Dobro je došla. Prvi put sad što kaže ovdje u Dis dolazimo, vjerovatno će biti dobro. Dobro je što ima konkurenciju, dobro što ima da budu cene naše, da je domaća naša proizvodnja. Miroslav Maslobarić, direktor marketinga, naglašava da je u pitanju 26. market u Srbiji, površine oko 800 kvadrata prodajnog i 200 magacinskog prostora u kome radi 26 ljudi. Na dobroj lokaciji, koliko sam čuo ljudi koji žive ovdje u ovom naselju, da je ovdje neka, da kažemo, raskrsnica, centar između starih i novih Banovaca. Da se tu odvijaju sva neka, da kažemo, gradska dešavanja, tako da mislimo da je lokacija veoma dobra za dalje razvijanje i pogotovo za naš market. Iako se u blizini nalaze još tri supermarketa, u Disu kažu da se ne plaše konkurencije. To govori da je ovo naselje veoma, da kažemo, to je naselje, nego cijela ova, da kažemo, opština vrlo perspektivna, jer u njoj imate, da kažemo, tri najveća lanca u zemlji trgovinska, tako da znači da je kupovna moć građana dobra. Glavni aduti ove kuće su cena i kvalitet, a ako se pojutru dan poznaje, može se pretpostaviti da je kompanija Dis objektom u Banovcima povukla pravi poslovni potez.